Zdravstvena ustanova Poliklinika Aza Bagić. Medicinsko-dijagnostički centar. U savremenom i moderno opremljenom centru nudimo usluge magnetne rezonance 1,5 tesli, CT 16-slojni, 3D ultrazvuk kolor Doppler, rentgen, denzitometar, laboratorijske pretrage, stomatologija, specijalista ORL i druge specijalističke ordinacije. Novo u MDC Poliklinici Aza Bagić. U rad je pušten savremeni 128-slojni Toshibin CT aparat. Prilikom snimanja zračenje pacijenta je umanjeno 50-70%. Posjetite nas na adresi Mitra Trifunovića Uče 21 ili nas pozovite na 035-30-2010. Dodatne informacije potražite na www.mcd.ba. Zdravstvena ustanova Poliklinika Aza Bagić. U vikend izdanju naše informativne emisije Crno i bijelo gledajte. Penzionerima će biti omogućeno zaposlenje, a da ne gube pravo na penziju. Prijedlog budžeta grada Tuzla za narednu godinu čak 75 miliona maraka. Do kraja decembra usklađivanje kantonalnog sa federalnim boračkim zakonom. Stvoreni uslovi za penzionisanje radnika nekoliko firmi. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Amina Klapić. Ekstra vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom, moja priča. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Pratite vikend izdanje naše informativne emisije Crno i bijelo u kojem vam donosimo pregled događaja koji su obilježili sedmicu iza nas. Penzionerima sa 40 godina radnog staža bit će omogućeno zaposlenje kod poslodavaca, a da pritome ne gube pravo na ostvarivanje penzije. Ovu odluku donio je Ustavni sud Federacije na osnovu ustavnosti zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Tako će i dalje poslodavac uplaćivati porez i doprinose državi, a penzioner pored plate primati i penziju. Budžet grada Tuzla za 2020. godinu iznosit će ukupno 75 miliona maraka, što je u odnosu na usvojeni nacrt budžeta povećanje za oko 13 miliona maraka, istaknuto je na sjednici kolegija gradonačelnika održanoj prethodne sedmice. Najviše budžetskih sredstava bit će utrošeno u komunalnu infrastrukturu, dok će sredstva odabrana kreditnim zaduženjima od 7 miliona maraka biti utrošena na izgradnju groblja, sanaciju putne infrastrukture i sanaciju i izgradnju parkova. Nacrt budžeta grada Tuzla sada je upućen gradskim vijećnicima koji će na jednoj od narednih sjednica razmatrati budžet za narednu godinu. Budžet za narednu godinu bit će razvojni i socijalni, poručeno je sa sjednice kolegija gradonačelnika. Prijedlog budžeta iznosi 75 miliona maraka, a nakon javne rasprave i današnje sjednice kolegija prijedlog je upućen gradskim vijećnicima na dalje razmatranje i konačno potvrđivanje. Poprilično dobar, povisok budžet 75 miliona u odnosu recimo na prošlu godinu i u odnosu na nacrt koji je jednoglasno usvojen. Ja se nadam da će ovo vijećnicima odgovarati, jer oni su imali primjedbe i javna rasprava i tako dalje. Primjedbe se u ovoj prijedlozi svode uglavnom da treba da bude budžet veći. U odnosu na nacrt budžeta prijedlog je veći za 13 miliona maraka, a dio ovih sredstava je od nerealizovanih projekata koji su ili u procesu javne nabavke ili su tek potpisani ugovori, objašnjavaju službe za budžet i financije grada Tuzla. Ono što karakteriše naš budžet za 2020. godinu je da on ima dobru razvojnu komponentu. U ukupnom budžetu kapitalni projekti učestvuju sa
27,8 miliona maraka, što je veoma dobar procenat u odnosu na ukupan budžet. Naime, 36,77% ukupnog budžeta su kapitalni projekti. Budžetom su predviđena i sredstva za više od 20 projekata rekonstrukcije, sanacije i izgradnje puteva, dok će i od 7 miliona maraka, koliko iznosi novo kreditno zaduženje grada Tuzla, osim izgradnje gradskog groblja, najveći dio biti utrošen također na komunalnu i putnu infrastrukturu. Vrijedno je istaći među tim projektima sanaciju transverzale kod BKC-a. Između sjeverne i južne saobraćajnice, znači od raskrsnice kod Irca do raskrsnice kod BKC-a. Sljedeći projekat jeste semaforizacija raskrsnice u Solani kod bolnice, za koju već imamo urađenu i revidovanu projektno-tehničku dokumentaciju. Sanacija puteva očekuje se i u ulici Meše Selimovića. Bit će rekonstruisani dio glavne saobraćajnice u Dragodolu. Planirana je i realizacija sanacije ulice Džemala Bijedića. Osim sanacije puteva i službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica najavljuju i projekte iz oblasti zaštite okoline. Veliki projekat regulacije rijeke Jali u Slavinovićima u dužini od oko 800 metara. Vrijednost ovog projekta je 1.680.000 konvertibilnih maraka, radovi su u toku, planiraju se nastaviti naredne godine i za ova sredstva grad očekuje, jer je tako da kažem i zaključen ugovor između grada i kantona, 1.000.000 konvertibilnih maraka iz namjenskih sredstava vodnih naknada. Također budžetom se predviđa i toplifikacija objekata, pa će tako i dom penzionera biti toplificiran. Planirali smo kupovinu obdaništa jer po nalazu inspekcije je malo kvadrata za onoliko djece u obdaništima. Dakle, propis nalaže da bude veća kvadratura. To je pozitivno da se gradi da se kupi ili gradi obdanište. Najveći pritisak je u istočnom dijelu grada, tu je najviše mladih. S druge strane, osim projekata infrastrukture, proširenja kapaciteta obdaništa, toplifikacije, iz gradske uprave žele voditi računa i o kulturi sjećanja. Laži i manipulacije o prošlosti najbolje se mogu odbraniti istinom, poručuje gradonačelnik. Radit ćemo muzej posvećen tragediji, dakle, masakru kojeg je agresor izvršio na Kapiji. To negiraju. Radit ćemo i kuću bosanskog jezika, da pokažemo sve o bosansko-turskom rječniku, da kažemo sve o bosanskom jeziku, da učinimo vidljivim sve što su rekli veliki mislioci i autoriteti svjetski i evropski o značaju tog rječnika. Za izgradnju bosanske kuće bit će utrošeno oko 70.000 maraka budžetskih sredstava, no budžet grada Tuzla nije dostatan da pokrije i zadovolji sve društvene oblasti i potrebe, smatraju službe za budžet i financije grada Tuzla. Prijedlog budžeta od 75 miliona maraka sada je upućen gradskim vijećnicima, koji će na jednoj od narednih sjednica razmatrati ovaj nacrt. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona objavilo je drugi ponovljeni javni poziv za učešće u 8. programu sufinansiranja obavljanja stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa volonterskog staža boraca i članova njihovih porodica. Pravo učešća u programu sufinansiranja obavljanja stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa, odnosno volonterskog staža, boraca i članova njihovih porodica imaju poslodavci sa područja Tuzlanskog kantona. Za ove namjene u budžetu Tuzlanskog kantona osigurana su sredstva od 910.000 konvertibilnih maraka. Ova sredstva usmjerena su za sufinansiranje poslodavaca koji će zaključiti ugovore o obavljanju stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa sa osobama visoke stručne spreme koje se nalaze na konačnoj listi kandidata ovog ministarstva. Cilj federalnog i kantonalnog ministarstva za boračka pitanja u narednom periodu je analizirati najznačajnije aspekte, odnosno način pomoći boračkim kategorijama, s posebnim akcentom na pomoć demobilisanim borcima sa federalnog nivoa. Izdvajanja za zapošljavanje boračke populacije bit će nastavljeni.
Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji u Federaciji Bosne i Hercegovine tokom proteklog rata imao je najviše angažovanih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, zbog čega je i nakon rata upravo u ovom kantonu najveći broj pripadnika boračke populacije. Veliki broj njih, članova njihovih porodica, završio je na evidenciji zavoda i službi za zapošljavanje, a njihov radni angažman djelimice je riješen kroz različite projekte. U proteklom periodu više od 1600 djece šehida brisano je sa evidencije zavoda i službi, zahvaljujući angažmanu i izdvajanju za boračku populaciju kako sa federalnog, tako i sa kantonalnog nivoa. Projekti i izdvajanja za boračku populaciju bit će nastavljeni. Projekat zapošljavanje djece šehida i poginulih boraca ide preko Federalnog zavoda za zapošljavanje i kantonalnih zavoda, da ćemo svi zajedno izdvajati određena sredstva i nastaviti taj program, jer Tuzlanski kanton je šampion od 2500 djece koliko je bilo na birovu kad smo preuzeli mandat, danas je nešto malo manje od 900. Ovom idejom želimo dati šansu svojoj onoj djeci koja su izgubila roditelje u ratu, da kroz udruživanje sredstava pokušamo ponovo i ovaj broj koji trenutno se nalazi na birovu vratiti u radni odnos, kako bi trajno zasnovali radni odnos i od svog rada živjeli. Za borce mlađe od 57 godina u Tuzlanskom kantonu posebno je važno ostvarivanje prava na egzistencijalnu naknadu, zbog čega je potrebno što prije krenuti ka usklađivanju kantonalnog sa federalnim zakonom o pravima demobilisanih boraca. Pokrenut ćemo inicijativu da se uradi izmjene i dopune federalnog zakona na sljedeći način, ili da federalno ministarstvo prihvati, da kažemo, servisiranje obaveza prema demobilisanim borcima iz Dišta Brčkog i manjeg BH entiteta, a njih je negdje oko 1100, ili da pokrenemo inicijativu preko vlade Tuzlanskog kantona prema vladi federacije, da vlada federacije kroz pomoć nižim nivoima pomogne Tuzlanskom kantonu u jednom malo većem financijskom iznosu, kako bi i mi mogli i te borce na adekvatan način servisirati i pomoći im u obezbeđivanju egzistencijalne naknade. Više od 5000 zahtjeva za egzistencijalnu naknadu do sad je podneseno iz Tuzlanskog kantona, a kako je potvrđeno, prijedlog izmjena i dopuna zakona o dopunskim pravima u Tuzlanskom kantonu je pripremljen i trebao bi biti usvojen do kraja decembra. Na federalnom nivou je za prava demobilisanih branilaca izdvojeno dodatnih 50 miliona konvertibilnih maraka, a na nivou Tuzlanskog kantona dodatnih 5 miliona. Vlada Tuzlanskog kantona ove sedmice dala je saglasnost na program mjera za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja i privatizacije preduzeća ostali ili ostaju bez posla. Kantonalna vlada također je odobrila sredstva za subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje mladih, te doznačila sredstva Udruženju roditelja djece osoba sa autizmom za adaptaciju i rekonstrukciju Centra za autizam. Programom mjera vlade Tuzlanskog kantona za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja i privatizacije preduzeća ostali ili ostaju bez posla, penzionisat će se ukupno 69 radnika, i to 17 radnika TTU, 36 radnika fabrike obuća Ida Tuzla, 15 radnika Fortuna DD Gračanica i 1 radnik Bosnija Valves DOO Tuzla. Cilj vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak je da svim zaposlenima koji su stekli uslove za penzionisanje, kao i za one zaposlenike za čijim je radom prestala potreba u društvima sa većinskim državnim kapitalom u kojima vlada Tuzlanskog kantona vrši ili je vršila prava i obaveze upravljanja sa sjedištem na području Tuzlanskog kantona, omogući uvezivanje penzionog staža. Vlada na ovaj način pokušava zbrinuti te ljude koji se nalaze po stečaju, koji ne mogu otići u penziju zbog neplaćenih obaveza, a vlada ovom prilikom isto u kojoj resorno ministarstvo apeluje da isto na godinu se obezbedi sredstva za ove programe i da one firme koje su po stečajnom likvidacijom, koja je fizička lica koja se nalaze u ovakvim problemima, da prate ove programe i da ćemo na godinu isto ovako još većim sredstvima podržati penzionisanje ovakvih lica i osoba.
Vlada je danas prihvatila informaciju o zapošljavanju i samozapošljavanju Roma u kojoj se navodi da je zaposleno 6 Roma na period od 12 mjeseci, kao i da je do sada kroz ove programe izdvojeno 505.000 konvertibilnih maraka, a oko 30% Roma koji se zaposle na osnovu ovog programa ostaje u stalnom radnom odnosu. Usvojena je informacija o angažovanju osoba sa visokom stručnom spremom u cilju odrađivanja pripravničkog staža, stručnog osposobljavanja, bez zasnivanja radnog odnosa na Tuzlanskom kantonu. Ukupan broj koji je po ovom današnjoj informaciji odradilo pripravnički staž je 675 lica i ukupna sredstva koja su data za ovu namjenu je 1.424.086 konvertibilnih maraka. Osim što sam rekao, 910.000 gdje je učestvovala vlada TK preko Ministarstva za boračka pitanja, tu su još znači Federalno ministarstvo raseljenih osoba, Federalni zavod za zapošljavanje, kao i neke općine ovog Tuzlanskog kantona. Vlada je danas donijela i odluke o odobravanju sredstava sa potrošačke jedinice podrška mladima u 2019. godini. Ovim odlukama odobrena su sredstva za 45 korisnika koji su aplicirali na program subvencioniranje kamata na kredite za stambeno zbrinjavanje mladih, kao i za 8 korisnika programa finansiranje i sufinansiranje projekata omladinskih udruženja. Ovim je okončana ovogodišnja realizacija ukupno 115.000 konvertibilnih maraka, koliko je budžetom bilo planirano na potrošačku jedinici podrška mladima. Danas je vlada dala 45 saglasnosti da pojedinačne odluke mladim ljudima koji su konkursali na javni poziv za sufinancioniranje kamatne stope do 3000 maraka i oni koji su imali manju kamatnu stopu u proteklih 12 mjeseci, oni su dobili u potpunosti dakle finansiranje. Oni koji su imali više od 3000 maraka, dakle kamatnu stopu u proteklih 12 mjeseci, oni su dobili dakle do 3000 maraka. Data je i saglasnost na odluku Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona o doznačavanju 203.036 konvertibilnih maraka Udruženju roditelja djece osoba sa autizmom URDOS-a za adaptaciju i rekonstrukciju objekta Centra za autizam Tuzla. Prolazivši ulicama Tuzle, nemoguće je ne primijetiti prednovogodišnju euforiju i pripreme za najluđu noć u godini. Ove sedmice predstavljen je i program javnog dočeka nove 2020. godine, koji će sada već tradicionalno biti održan na Trgu slobode u Tuzli. Javni doček i organizacija ove godine u potpunosti su finansirani iz budžeta turističke zajednice grada Tuzla, a goste očekuje raznovrstan sadržaj i dobra zabava. Gradovi širom Bosne i Hercegovine trude se osmisliti što bolji i kvalitetniji zabavni program kako u novogodišnjoj noći, tako i tokom cijelog decembra. Tuzlanska turistička zajednica ne igra na efekat iznenađenja i danas su partneri u organizaciji iznijeli pikantne podatke i program proslave i dočeka 2020. godine. Ono što je zabava i rekreacija vezano za zimu, događajući se u centru grada na tri lokacije. Na Panonci je već počelo s radom klizalište sa odgovarajućim programom. Na Sonom trgu je već počela zimska čarolija, a počinje sutra na Trgu slobode zimski grad. Za sve one koji se raduju zimskim čarima na TV ekranima već je počelo emitovanje kultnog filma Sam u kući. Mnogi su uveliko započeli pripreme za proslavu nove 2020. godine i u potrazi su za svjetlucavim ukrasima za kićenje domova i odjeće, a grad je itekako okićen ove godine. Olakšanje stiže i za one koji baš i ne vole zimske hladne dane. Ove godine će ih sigurno zavoljeti jer je turistička zajednica grada Tuzla u saradnji s partnerima i gradskom upravom Tuzla za sve građane Tuzle i turiste pripremila raznovrsan sadržaj. Već sutra uz poznate ritmove bomba i štampe zaplesat će svi oni koji budu na Trgu slobode od 19 sati. Ove godine grad Tuzla je u svom punom kapacitetu, kao što sam rekao već sa turističkom zajednicom, prepoznao taj projekat i zajedno s nama ušao u organizaciju, što ja se nadam da će biti zaista fantastično. S tim u vezi, koliki je kapacitet i doprinos turističke zajednice i grada Tuzla u tome vidi se i po programu koji je već napravljen, gdje je za taj muzički dio direktno zadužena turistička zajednica i zajedno sa nama u organizaciji je napravljena jedna ponuda gdje dolazimo do jednog, mogao bih reći, novog načina razmišljanja, gdje prije svega dajemo prednost tuzlanskim bendovima i sa prostora Tuzlanskog kantona. Na taj način, pored organizacije ovih zimskih noći, moglo bi da se govori i organizaciji jednog
može se reći, ponovnog vraćanja pokreta tuzlanske scene, odnosno vraćanja tuzlanske scene u prvi plan. Zimski grad se otvara sutra u 18 sati i svaki dan posjetitelje očekuje pregršt dobre muzike od 8 tamburaša, Big Brothers benda, Džele Ramović, Vis Retro i mnogi drugi. 25. decembra goste će na Trgu Slobode zabavljati tamburaše, a glavni headlineri su 31. decembra Aldino, Van Gogh i Tuzlanski divan. Osim u ljetnom periodu, Tuzla ima šta ponuditi i u hladnim zimskim danima. Klizalište na Tuzlanskoj panonici otvoreno je već neko vrijeme, odziv od više od 3.500 posjetilaca dovoljno govori. Klizalište je prošireno i ove godine sa dodatnim kapacitetima. Dodali smo jedno malo klizalište, 60 kvadrata za najmlađe, što je već prepoznato kao jedna dobra stvar. Već je preko 3.500 građana grada Tuzle i turista koji dolaze u Tuzlu posjetilo naše klizalište i nadamo se da će ta sezona klizanja do kraja januara biti jako uspješna. Zimska čarolija i obrtnici u čarobnim kućicama od drveta na Trgu Slobode su već od 1. decembra. Najmlađe sugrađane, kao i prethodnih godina, očekuje proslava dječje nove godine 31. decembra. Sve u svemu, pred Tuzlacima i turistima, svima onima koji se odluče posjetiti Tuzlu, očekuje izvrsna zabava i odlična gastro ponuda. Povodom 25 godina umjetničkog rada glumice Remire Osmanović u Narodnom pozorištu Tuzla večeras će biti upriličeno premijerno izvođenje predstave Putovanje. U 25 godina rada Remira je na daskama koje život znače proživjela nezaboravne trenutke koje će, kako kaže, pamtiti tokom cijelog života. Premijera predstave Putovanje na rasporedu je večeras od 19 sati i 30 minuta u Narodnom pozorištu Tuzla. Prva repriza bit će odigrana u ponedjeljak, a druga u srijedu 18. decembra 2019. godine. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u večerašnjem izdanju naše informativne emisije Crno i bijelo. Hvala vam na pažnji i do gledanja.